šta je se upravo dogodilo u bici kod Nikopolja godine 1936 poslije Hrista. Tadašnji srpski vladar knez Stefan Lazarević naređuje Srbima da se bore na strani turskog okupatora sultana Bijazita I. I tako je upravo počelo srpsko-tursko prijateljstvo, time da je knez Stefan Lazarević pružio ruku sultanu Bijazitu I. da se zajedno bore protiv cijele tadašnje hrišćanske Evrope. Nikopolje se nalazi u današnjoj sjevernoj Bugarskoj, krenuli su Srbi i Turci rame uz rame u borbu da poraze tadašnju hrišćansku Evropu. I tako su turski okupatori uspjeli pomoć Srba da uspješno vladaju Balkanom cijelo 500 godina. A što se tiče bitke na Kosovu i srpske mitomanije, kada pogledamo bitku na Kosovskom polju, saznaćemo da su u njoj učestvovali i Hrvati i Bošnjani, a i Albanci kao i Srbi. Jedina razlika je to što su Srbi od poraza počeli da grade svoju lažnu istoriju. Srbi veličanjem poraza na Kosovskom boju žele da vežu lažnu budućnost da Kosovo pripada Srbiji. A istorija je davno potvrdila da je Kosovo drevna Dardanija, a da su Srbi karpatski migranti 6. vijeka. Sad da završimo priču o bitci kod Nikopolja. Srbi tu pomažu turskog okupatora i bivaju pod Turcima cijelo 500 godina. Srbi su služili Osmanlije i davali su sultanima svoje žene kao Maru Branković, žena Murata II., a Turci su im poklonili autonomiju i tako Turci i Srbi postaju vječni saveznici. Također potvrđeno je da Srbi imaju blizu 60% turskoga andolskog gena, što je potpuno logično jer Srbija je bila turska zemlja cijelo 500 godina.